Ivana Puzić nije se pridržavala strogo propisanih pravila. Od kada su kročili na velelepno imanje u Šimanovcima, aktuelni učesnici bili su dobro upoznati sa pravilima, što ih ne sprečava da ista prekrše, a tako je bilo i ovog puta. Poznato je da je kažnjivo spavanje u nedozvoljeno vrijeme, zbog čega danas sankcije snosi Ivana Puzić. Uprkos tome što je veliki šef označio da je vrijeme za buđenje, ona je nastavila da spava, zbog čega je kažnjena oduzimanjem nedeljnog honorara. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.